Dva dana pre dolazak evropskog komesara za proširenje Johanesa Hana u Sarajevo, vlade entiteta i savjet ministara pripremaju mjere koje su dio spiska evropskih zahtjeva. Reforme socijalnih davanja, zakona o radu, javnog sektora i poreske politike samo su neke od mjera iz evropske agende. Vlada srpske je kategorična, većina zahtjeva u isključivo je nadležnosti entiteta. Dugačak je spisak reformi na koje su se obavezale vlade Republike Srpske i Federacije i Savjet ministara pred Evropskom unijom i finansijskim institucijama. Nacrt evropskih zahtjeva koji bi u četvrtak trebalo da bude predstavljen obuhvata reformu nekoliko oblasti. Najosjetljiviji dio su socijalna pitanja, donošenje takozvanih fleksibilnih zakona o radu s ciljem smanjenja troškova rada i sive ekonomije u svrhu poboljšanja konkurentnosti privrede. Vlada Republike Srpske razmatrala je tekst. Mi smo na vladi razmatrali upravo taj tekst prije nekoliko dana, imali smo intervencije nekoliko ministarstava i tražili smo da se dakle uključe u konačni tekst sve te intervencije koje su došle iz vlade Republike Srpske. Jedan od zahtjeva vlade Republike Srpske je da svaki nivo vlasti koji učestvuje u izradi evropske agende bude jednako kredibilan i odgovoran. To bi značilo da nema blokiranja. Kažu, Republika Srpska ne smije da ispašta zbog političkih zastoja u federaciji ili na nivou BiH. Ja to nisam primijetila kad je u pitanju savjet ministara, pogotovo zapravo parlamentarna skupština koja je odbila da ratifikuje onaj sporazum koji imamo sa Svjetskom bankom, a odnosi se na povlačenje sredstava po osnovu izvršene reforme u Republici Srpskoj. Ako je to model ponašanja, onda ja ne vidim veliku svrhu da se mi uopšte usaglašavamo oko bilo kakvih agendi. Vlada federacije danas je bez ministara DF-a usvojila prednacrt evropskih zahtjeva. Ali legitimno je pravo vlade Republike Srpske da kažem, doda nešto, ja nisam siguran, mislim, hoće li to sad proći na drugoj strani kod Evropske unije. Ono što su oni napravili primjedbe, 4-5, za nas nisu previše problematične. Novalić kaže da će ostali vlada Republike Srpske pri svojim zahtjevima morati da sazove telefonsku sjednicu s potpredsjednikom vlade iz HDZ-a, ali i DF-a, koga na današnjem zasjedanju nije bilo.